Košarkaši Vojvodine su u odloženom susretu osmog kola Košarkaške lige Srbije slavili u Novom Sadu protiv Slobode iz Užica rezultatom 86-71. Vojvodina je ovom pobedom izbila na čelo tabele sa 18 bodova, koliko ima drugoplasirani Radnički iz Kragujevca. U subotu je na programu 11. kolo u kome je Vojvodina domaćin ekipi Čačka.